Novi rasplet je u slučaju maloljetničke prostitucije. Iz Centra javne bezbjednosti Bijeljina potvrđeno je da se radi o tri krivična djela, u kojima je učestvovalo pet lica iz Vornika, među kojima i jedna maloljetna osoba. Protiv lica sa inicijalima S.I., M.E. i lica sa inicijalima P.P. kao i 17-godišnji maloljetnici, da je ta grupa lica počinila krivična djela neovlašteno fotografisanje i ucjena. Naime, navedena grupa lica je 4. aprila ove godine mobilnim telefonom snimila lice sa inicijalima L.J. i 17-godišnju maloljetnicu u ljubavnom činu. BN televizija nezvanično saznaje da su Slobodan Ikonić, Miroslav Erić i Predrag Pustivuk od vlasnika restorana Taksi na domak Zvornika Lazara Jovića tražili sumu od 4000 evra. Sam Ikonić je pred kamerama priznao da je Jovića snimao, ali ne zbog novca. On je hteo sestri njenoj da da otkaz. I došla je na ideju tu i rekla nama šta da radi, kao mi smo rekli da je snimimo i da pustimo u javnost taj snimak. Ja ne znam ko je pokušao njega da ucijeni, ja sam lično ostavio CD na autu kod njega ispred lokala da vidi da smo ga snimili. Zvali smo ga i rekli da samo što je trebalo, razumijete, da ne da otkaz malo i pričali smo sve. A posle je mnogo ljudi dobilo taj snimak i mnogi su ucijenjivali i neki su čak i uzeli par. Tokom kriminalističke obrade došlo je do osnova sumnje da postoje elementi krivičnog djela obljuba nad nemoćnim licem. Došlo se do osnova sumnje da je lice sa inicijalima L.J. 1960. godište iz Vornika imao polni odnos sa maloljetnicom, odnosno djevojkom koja je stara 17 godina iz Vornika, i navedeno djelo je definisano kao krivično djelo obljuba nad nemoćnim licem. Snimljeni Lazar Jović nije žalio pred kamere. On je u telefonskom razgovoru rekao da je sve iscenirano u dogovoru Ikonića i maloljetnice, kako bi ga ucjenjivali i uzeli novac. Ja sam porodičan čovjek, domaćin, a ne mafijaš, dodao je on. Jović je odranije poznat kao osoba koja je u svoj ugostiteljski objekat zapošljavao maloljetne djevojke i vrbovao ih za seksualne odnose, nezvanično saznaje BN televizija.